Američki predsjednik Joe Biden pozvao je Vladimira Putina da ne koristi taktičko, nuklearno ili hemijsko oružje za povratak izgubljene teritorije u Ukrajini. Ukrajinska vojska je proterala ruske snage iz nekih delova severoistočne Ukrajine, pa se Putina našao pod pritiskom domaćih nacionalista koji žele da povrate inicijativu u ratu. Putin je upozorio da bi Moskva mogla da uzvrati ako njene snage budu pod dodatnim pritiskom i tako je zabrinuo Zapad da bi mogla da pribegne nekonvencionalnim sredstvima poput nuklearnog ili hemijskog oružja. Biden je gostovao na jednoj američkoj televiziji i na pitanje novinara šta bi rekao Putinu ako bi razmislio o upotrebi takvog oružja, Biden je odgovorio: "Nemoj, nemoj, nemoj. To bi promenilo rat kao ništa pre, kao ništa od Drugog svjetskog rata." Američki odgovor bi bio posljedičan, rekao je Biden, ali nije želeo da iznosi detalje. "Naš odgovor bi zavisio od obima onoga što rade. Da bi se suprotstavio ukrajinskom napredovanju, Putin bi mogao da mobiliše rezervne snage kojih ima oko 2 miliona ili da zatvori gas za Evropu i tako je natera da primora Ukrajinu da se povuče." Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.